Evo, nastavići gdje sam stao prije, tiče se opštine Cetinje i Njeguša koji pripadaju u opštini Cetinje. Naravno, čitava katunska anahija je slična. Nema autobuskog prevoza, nema vode, slaba struja. Svi se iseljavaju i tu praktično više nema života. A slušajte ovo, opština Cetinje, državna pomoć za 2014. godinu 1.226.000. Iz egalizacionog fonda za 2016. godinu 2,5 miliona eura. Na što? Biće interesantno samo da pročitam ovo, imam neku obavezu, iako se ne tiče državne pomoći. Na kraju 20. vijeka objavljen je roman Njegušica, pa su je starci uvrstili u svoj redoslijed. Na prvom mjestu su Petrovići, Njegoš, familija, pa 100 praznih mjesta. Na 101. mjestu je nadaleko čuveni njeguški sir, koji je još u 17. vijeku ušao u njemačku antologiju svjetskih sireva. Na 102. mjestu njeguški pršut. Na 103. medovina. Na 104. je kaštradina, dimljena ovčetina. 105. mjesto je linč, lozova rakija sa rijetkim travama i korijenjem. 106. mjesto njegušica, mala rijeka istog imena koja je proticala ovim dolinama, nestala je sudbinom prirode. Njeguši su zanemareni ljudskom nebrigom. Nadam se da će nešto te državne pomoći stići na Njeguše, da će stići u Kaštradinsku nahiju i ostale tri nahije, da će nešto od toga stići u Vasojeviće, da će se konačno napraviti put Bare Kraljske, Dolovi, Vrnještica, da će se asfaltirati taj preostali dio 2 kilometra poslije 25 godina. Zahvaljujem.